Nova skupštinska većina je formirana, dobili ste podršku, da li treba očekivati ponovo neka iznenađenja ili je to sad? Nadam se da ne, ali nikad se ne zna. Živimo u takvom vremenu. Aktuelna skupštinska većina broji u ovom momentu 16 odbornika sa tendencijom da će se proširiti i to vrlo brzo, nadam se već na sljedećoj skupštini, na 18. U tom smislu se može očekivati jedan stabilan period, mada kažem, obzirom na vrijeme i prostor u kom živimo, treba biti oprezan i treba to mudro raditi. Volio bi da bude stabilna skupštinska većina da bismo mogli jednostavno da se posvetimo pravim stvarima i pravom poslu. Ko su ta dva odbornika koja očekujete još? Vidjet će se. Dobro, kakvi su planovi? S obzirom da sad imate podršku iz Skupštine, bit će lakše raditi. Naravno, ulazimo prvo u jedan period zakašnjenja. Znači, definitivno smo izgubili značajno vrijeme. Prije svega tu mislim na budžet. Dakle, mi idemo na odluku o privremenom finansiranju, idemo sa nacrtom budžeta, ulazimo u javnu raspravu, ulazimo u čitav taj proces usvajanja budžeta koji će, nadam se, biti usvojen na januarskoj skupštini. Dakle, neće ta odluka o privremenom finansiranju napraviti neku štetu, a neće dugo ni trajati. Međutim, želimo da taj budžet transparentno se usvoji i da prođe zaista jednu pravu javnu raspravu kakvih odavno u stvari nismo imali. Imali smo neke improvizovane, ali baš pravu, široku javnu raspravu nismo imali. Najavljuju svi godinu štednje. Kako vi planirate da rasporedite taj budžet u narednoj godini i hoće li možda biti smanjenja odborničkih naknada ili nekih drugih? Ja u privatnom životu važim za štedljivog čovjeka, tako da ću se na taj način ponašati i kao načelnik opštine. Ovo hoće biti budžet štednje iz mnogo razloga, ne samo iz razloga aktuelne ekonomske krize. Ja sam uvijek govorio da svjetska ekonomska kriza svojim repom je možda zahvatila i Republiku Srpsku i Teslić, ali mi smo kreirali sami svoju krizu mnogo ranije i sami smo za nju krivi. Možemo i čak i patentirati. Zbog toga će biti štednja. A drugi razlog zašto će biti štednja je veliki broj neriješenih obaveza iz prethodnog perioda, pogotovo iz perioda pred izbore koji smo naslijedili. Ne želim nikoga naravno da kritikujem zbog toga, ali na jednoj od narednih skupština tačne cifre o primopredaji i o zaduženjima bit će predočene javnosti i odbornicima. Odborničke nadoknade u Tesliću su do sada važile za nekakve umjerene, da kažem. Nisu ni među najnižima, nisu ni na nivou najvećih. Oni se kreću negdje oko 550 konvertibilnih maraka. Ja imam svoj lični stav o tome. Ja mislim da su prevelike, ne samo u Tesliću, nego svuda, ali to je moj lični stav. Naravno da priča o tome da li će one ostati na ovom nivou ili će biti smanjivane su stvar političkog dogovora sa našim političkim partnerima. Inicijativa za ponovo pokretanje bioskopa, kako je došlo do te ideje i koliko sredstava se izdvaja za rad? Znate kako, hvaliti se da je to neka velika ideja u 21. vijeku što bioskop u Tesliću počinje da radi i nije baš popularno. Ali činjenica jeste da bioskop u Tesliću nije radio dugo, a da interes za aktuelne filmske hitove među mladim ljudima pogotovo je jako veliki. Naši ljudi, naša omladina odlaze u Doboj, u Banja Luku da prate sve to i meni je drago što smo uspjeli da postignemo dogovor sa Oskar filmom i u petak kreće prva projekcija. Imamo dogovor da će to biti i u budućem periodu neke 3D projekcije. Time sam zadovoljan, vidim da su reakcije javnosti dobre. Očekujem, dakle, što se tiče nekog finansijskog efekta, on u ovom momentu uopšte nije važan. Postoji nekakav dogovor sa Oskar filmom o procentu, ali to je nešto gdje mi kao opština, odnosno kino, ne ulazi ni u kakav rizik. Meni je drago samo da ta priča krene i nadam se da će zaživjeti kao što je zaživjela i u drugim opštinama. Hvala.